TV station. Good day, everyone. I would like, at the beginning, to thank for having the opportunity to show Serbia show real football infrastructure image of Serbia. All of us who are involved in football in one way or another are depressed with what is happening currently in Serbia. And when we look at these pictures from the images that our friends have shown us, this gap between our results and the conditions our football players are playing in is incredible. Now I propose you to see a video clip and then I will tell you more. Za 15 godina koliko postoji SOS kanala, nikad nijedna akcija nije izazvala toliko pažnje u sportskoj i posebno fudbalskoj javnosti kao kampanja koju SOS kanal vodi zajedno sa Fudbalskim savezom Srbije, Svi za srpski fudbal. Za manje od dva meseca u našu redakciju stiglo više od 1600 zahtjeva iz isto toliko klubova iz svih krajeva Srbije. Pisma su pisana srce, pune emocije i deluju kao vapaj. Pomozite ili ćemo se ugasiti. Iste muke muče i klubovi iz Beograda, Šumadije, sa Kosova, Vojvodina, sa Juga Srbije. Fali im sve. Dresovi, markeri, patike, kopačke, mreže, lopte. Slačionice su ruinirane. Teren je očaj. Nedostaje novac za sudije, autobus. Ipak, nijedan klub od 338 liga u kojima se takmiči oko 4.500 ekipa nije odustao od takmičenja. Pomoć roditelji, članovi uprave, vlasnici preduzeća koji još funkcionišu. Dešava se da u istoj opremi toku dana igraju 2-3 selekcije, je leva kopačka za dva broja veća od desne, ali važno je da nisu pocepane i da imaju sve krampone. Promoter akcije Svi za srpski fudbal je Dragan Džajić, najbolji srpski fudbaler svih vremena, ali žalost za sada odziv bivših i sadašnjih fudbalera, trenera i sportskih funkcionera je mali. Mnogi naši asovi sa milionskim ugovorima brzo su zaboravili svoje početke i oni su, kada su pravili svoje prve fudbalske korake, bili u rasporanim kopačkama, dresovima većih od dva broja, hladnim slučajnicama i nešljakasnim terenima. U ovom trenutku gotovo da ne postoji zemlja u kojoj nema nekog našeg futbalera i trenera. Procenjuje se da trenutno na osnovim klubu je bilo više od 3000 futbalera i kada bi samo oni poklonili futbalera u sportsku opreme, svi klubi u Srbiji igrali bi u novim dresovima. Neki naši igrači po okončanju karijere bave se ozbiljnim biznisom, ali na prste se mogu nabrojati oni koji su garnituro popravljene loptama, posetili klubove u kojima su se fudbalski radili. Bilo bi krajnje neukusno da spominjemo ta imena, ali iz pisama koje čitamo svakom na SOS kanalu možete se podsjetiti u kojim klubovima i kako su mnogi fudbalske zvezde počeli na svoje karijere. Naravno, ima izuzetaka od već pomenutog najvećeg njima Dragana Džajića, do Marka Pantelića, koji se javio, rekao da od srca pokolja kompletnu opremu nekom klubu sa Kosova, zatim Milana Žarovinovića, Stefana Pavlovića, Dragana Stojkovića i Miljana Maljakovića. Pozitivni primjeri su i gestovi rukovodilaca Fudbalskog saveza Srbije, Fudbalskih klubova Partizana i Vojvodina, kao i sportskih radnika koji fudbal doživljavaju kao radost i strast, i uz fudbal su da bi budali, a ne da bi fudbal uzimali. Svim velikim kompanijama i državnim i privatnim svim bankama uputili smo poziv da doniraju ovu kampanju. Nisu nam je odgovorili i sad bi bilo degutantno da ih nabrajamo, ali reći ćemo da su Galenica, CIP, Titor, Rex shvatili našu ideju. A Microsoft mogo je da potuši novac na hiljadu drugih načina. Ljudi iz ove svjetske multinacionalne kompanije bolje su razumeli vape klubova iz Rama Popovca, Gnjilana, Bajse, Žikišta, Tutine ili Malih Pčelica od domaćeg biznismena koji jedino u bit Božama na našem stadionu vidimo kada je Srbija ili kada je rečiti derbi. Oni znaju kao je naša deca da kupuju tri lofta u zajedno. Čućete delove nekih od mnogobrojnih pisama koji su stigli da akciju SOS kanala. Fudbalski klub Terekveš, Ketin, osnovani 1920. godine, selo broji 700 stanovnika, ravnopravno su u ekipi zastupljeni Srbi i Mađari, a svako muško dete koje se rodi htjelo i ne htjelo mora se baviti fudbalom, pošto je to jedini način da se nabavi fudbalski tim. Na raspolaganju imamo samo dve sportske opreme, dotle od mreže 4 fudbalske lopte, kažu fudbalskom klubu Terekveš sa srpsko-rumunske granice. Kao redovan gledalac beogradskog SOS kanala, kaže predsjednik fudbalskog kluba Elektro Vojvodina Svetozar Jovanović iz Subotice, mislim da bi nam strahovito pomogla vaša pomoć u vidu dresova i opreme, jer mi nemamo finansijera pod jedan, a pod dva, kao fudbalski klub Elektro Vojvodina,
Fudbaleri sami kupuju opremu, koriste svoje automobile za prevoz, a ja kao predsednik obavljam i posao domara i održavam teren. Niko od nas koji smo angažovani u radu kluba, uključujući trenera, nema nikakvog honorara, kažu iz Elektro Vojvodine fudbalskog kluba iz Subotice. Dumača Pocerski Metković, osnovan 1946. godine. Imamo 26 igrača od 17 do 51 godine, koliko ima najstariji klub, se sam finansira. Malo prva kluba, malo meštani, malo kada se kukuruz i pšenica skupe i prodaju u lokalnom mlinu. Takmičarska boja nam je žuta, pa nas publika naziva Brazilcima. Bez obzira da li mi dobili opremu ili ne, ovo vam je pravi potez da se omladine zadrži na selu, da se sklone sa ulice, to je odvrati od raznih poroka i narkomanije, kažu fudbalskom klubu Dumača iz Pocerskog Metkovića. Fudbalski klub Prilike iz Prilika kod Ivanjice, saznali smo za akciju vaše televizije koju redovno gledamo, kojom pomažete male klubove i zato vam se obraćamo, svaka pomoć bi nam dobro došla, dresovi, kopačke, lopte, štucne, sve nam treba jer smo u velikim problemima, kažu fudbalskom klubu Prilike iz Prilika kod Ivanjice. Za 15. godina koliko postoji SOS kanal? Mogli smo ovakvih pisama da opričemo bar 1000, zapravo oko 1600 zahteva je prethodnih dana stiglo našu redakciju. A moja ideja je jedna sledeća. Dakle, ja sam dobio jednu ovakvu, ako mogu da kažem, informaciju koja je možda pouzdana, da će Fudbalski savez iz država narednih godina desetak stadiona u Srbiji ili će ih renovirati ili će i graditi iz tema.